Vlada Srbije ove godine sprovodi program energetske sanacije domaćinstava u 137 gradova i opština koji je direktno usmeren ka građanima, kaže ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović. Najavljuje da će sredinom juna resorno ministarstvo raspisati posebne javne pozive za energetski ugrožene kupce koji će u 44 lokalne samouprave moći da dobiju subvencije do 90% vrednosti ulaganja. Imamo blizu 38 miliona dinara izdvojeno za subvencije do 90%, znači i to su oni najugroženiji, da kažem, građani koji imaju i statuse i energetski ugroženih kupaca, da možemo njima da pomognemo sa najmaksimalnim iznosom subvencija da saniraju svoje domove i da imaju manje račune, da budemo održivi na dugi vremenski period. To je u interesu i grada i države, a naravno pre svega i tih građana, ali i negde očekujemo oko 13 miliona dinara za subvencije za sve građane čije će subvencije ići do 65%. To znači da će Nišlije i u ovoj godini dobiti mogućnost da zamene stolariju, fasadu, izolaciju, neefikasne kotlove i postave solarne panele. U prethodne tri godine oko 600 domaćinstava u Nišu iskoristilo je subvencije koje daje država zajedno sa lokalnom samoupravom, kaže ministarka. Uporedo se radi i na revitalizaciji Niške toplane, za što je izdvojeno 4,2 miliona evra kako bi se koristili obnovljivi izvori energije. U međuvremenu preostale kotlarnice koje koriste mazut prelaze na gas. Mi očekujemo ove godine opočinjenje radova na dve kotlarnice, kotlarnici Pantela i Knjaževačka, i otprilike se i za sve ove ostale manje završava projektno-tehnička dokumentacija kako bi moglo da se krene u radove. Još jedan put podsjećam da nikada ne sagledavamo samo naše kotlarnice, već čitava ta naselja u kojima se one nalaze, prvo sve javne objekte koje imaju bilo koje druge vidove daljinskog grejanja, njih obuhvatamo tim projektima i širimo daljinsku mrežu kako bi se omogućilo i stambenom prostoru da se priključi na te novo izgrađene kotlarnice. Rehabilitaciju gradske toplane u Nišu realizuje Ministarstvo rudarstva i energetike u saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Nemačkom razvojnom bankom, a projekat sem prelaska kotlarnica na gas podrazumeva i korišćenje obnovljivih izvora energije za grejanje za oko 30.000 stanova i kuće u Nišu, kao i za izgradnju toplotne pumpe koja će koristiti energiju vode iz Nišave, za što je izdvojeno 8,2 miliona evra.